Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić prvi je visoki politički zvaničnik koji nakon duže vremena predstavlja Bosnu i Hercegovinu na Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu. Zvizdić će, kako je najavljeno, sutra učestvovati na posebnoj sesiji ubrzanje dugoročnog razvoja Zapadnog Balkana. To je dobra prilika da se razgovara o modalitetima ekonomske saradnje, stvaranju ambijenta za strane investicije i jačanju ekonomske saradnje u regionu, izjavio je predsjedavajući Zvizdić pred put u Davos.